Krenulo je veliko finale na 400 metara prepone. Vrlo važno, Demir Uđo pravi ritam na početku. Odlično, prva prepona sjajno. I sada nema izdvajanja. Možda Omar Cisneros u stazi broj 5, u stazi broj 3. Michael Tinsley je krenuo silovito Michael Tinsley u stazi broj 3. Da vidimo sada, i dalje Bekić jako dobro, prvih 200 metara. Javier Cruzon nešto brže njega, u stazi broj 8 naš Bekić, sada lepo ide preko ove prepone. Izlazimo iz posljednje krivine. Evropski vice šampion se dobro bori, zaista sjajno trče Emir Bekić. Cruzon izbija napred, idemo Emire, Emir u stazi broj 8, na šestoj, petoj poziciji. Emir Bekić, pojačava sada Emir Bekić, posljednja prepona. Emir Bekić u silovitom finišu, Emir Bekić je odali brosa, 47-67, Emir Bekić odlučit će foto finish. Da vidimo, 47-67, kakva trka, fantastična trka, pogledajte ovdje, Michael Tinsley je izašao, ovdje Emir Bekić pojačavao. U stazi broj 6 je Jehue Gordon. Cruzon, pogledajte da je ispred Bekića. Cisneros, ovdje ga je Bekić preleteo. Pa onda napao Cisnerosa. Da li je Emir Bekić je brozani? 47-69. Jehue Gordon ispred. Tinsley je zeznuti. Bekić 48-05. Bravo majstore. Treći na svetu. 48-05. Deveti rezultat Evrope svih vremena za Emira Bekića. Peti put popravio nacionalni rekord za drugu bronzu na svjetskom prvenstvu u Moskvi. Emir Bekić, kakav rezultat, pa on ima samo 22 godine. Emir Bekić postaje neverovatan junak. On i dalje ne može da vjeruje, gleda tamo, drži se za glavu ovog trenutka, shvata da je treći Emir Bekić.